dragi gosti, gospodo oficiri, podoficiri, profesionalni vojnici. Razlog našeg okupljanja, povod obeležavanja dana sećanja na stradalu u NATO agresiji. Najuzvišenija žrtva naših divu junaka, čija su imena ukrasena na ovom spomeniku, nama je večni zalog da čuvamo sećanja sve one koji su položili svoje živote za slobodu otadžbine i obaveza da čuvamo tradiciju 5. bataljona vojne policije. Minutom ćutanja odaćemo pomen našim herojima. Slavanj. Slavanj. Informaciju o načinu obeležavanja dana sećanja na stradalu u NATO agresiji pročitat će poručnik vojnog roda Slobodan Bretić. Razumem, gospodine Popović. Informacija o obeležavanju dana sećanja na stradale u NATO agresiji 24. marta 1999. godine. Istorijski značaj obeležavanja dana sećanja na stradale u NATO agresiji. Pre 24 godine na Srbiju, odnosno Saveznu Republiku Jugoslaviju, izvršena je NATO agresija. Vazdušna kampanja 19 zemalja članica Zapadne vojne alijanse pod nazivom Saveznička snaga počela je uveče 24. marta 1999. godine. Stradalo je oko 3.500, a ranjeno i povređeno više od 12.500 ljudi. Za 78 dana, koliko je trajala agresija, ubijeno je oko 2.500 civila, među njima 89 mališana i 1031 pripadnik vojske i policije. Teže i lakše je ranjeno oko 6.000 civila, od toga 2.700 dece, kao i 5.173 vojnika i policajca, a 25 osoba se i danas vode kao nestali. Zvanično podataka o broju stradalih civila u NATO bombardovanju još uvek nema. Ratni gubici alijanse u ljudstvu i tehnici nikad nisu objavljeni. Više od polovine stradalih u napadima NATO na SRJ su albanski stanovnici na Kosovu i Metohiju, mada su zapadni saveznici tvrdili da je intervencija neizbežna kako bi upravo njih zaštitili od navodne humanitarne katastrofe, pa su je još javno nazvali milosrdni anđeli. Odluka o agresiji na bivšu SRJ doneta je prvi put u istoriji bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a naredbu je tadašnjem komandantu savezničkih snaga, američkom generalu Wesley Clarku, izdao generalni sekretar NATO Javier Solana. NATO je masovno koristio kasetne bombe, municiju sa osiromašenim uranijumom, upotrebljeni su nevidljivi bombarderi B-2 i grafitne bombe za onesposobljavanje snabdevanja strujom. Tokom bombardovanja stradali su civili u mnogim srpskim gradovima. Trogodišnja devojčica Milica Rakić poginula je od gelera u svom domu u Batajnici 18. aprila. U noći između 22. i 23. aprila u zgradi RTS-a poginulo je 16 radnika. Bombarderi su pogodili putnički voz u Grdeličkoj klisuri, autobus kod Prištine i na putu Peć-Kula-Rožaj. Naravno, i masovno su istradale i albanske izbjeglice, čije kolone i avijacija NATO pogodile na putu Đakovica-Prizren, kao i kod sela Koriš, blizu Prizrena. Savezna vlada je nakon bombardovanja štetu procenila na više od 100 milijardi dolara. U bombardovanju su teško oštećeni privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove i infrastruktura, medijske kuće i spomenice kulture. Na osnovu podataka Građevinske direkcije Srbije, koji su objavljeni u martu 2006. godine, uništena su 54 objekta putne infrastrukture, od toga 44 mosta, 18 objekata železničke infrastrukture, 17 mostova i 148 objekata visokogradnje, stambeni i javni objekti. U ovu evidenciju nisu uvrštene privredne zgrade i privatne kuće. Da ostale bombe i dalje ugrožavaju bezbednost građana na pojedinim lokacijama, a još uvek su vidljive ruševine poput zgrade Generalštaba u centru Beograda. Procenjuje se da je za 78 dana bombardovanja izručeno 10 do 15 tona osiromašenog uranijuma koji nastavlja da ugrožava zdravlje građana. Iako opremljeni manje savremenim naoružanjem, imali smo prednost nad agresorom, visok moral, spretnost i stručnost. Pripadnici vojske, ali i naroda branili su zemlju svim raspoloživim sredstvima i izborili na izgled nemoguće. Dejstvom 3. raketnog diviziona 250. raketne brigade protiv vazduhoplovne odbrane vojske Jugoslavije
Oboren je između ostalog čuveni nevidljivi američki lovac, bombardier F-117A. Agresija je okončana vojno-tehničkim sporazumom iz Kumanova i potpisivanjem rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Poslednje dejstvo NATO snaga evidentirano je 10.6.1999. godine oko 13 časova u okolini Kosovske Kamenice. Više od 200.000 Srba i drugog nealbanskog stanovništva prognano je i pokrajini i danas živi daleko od svojih domova. Aktuelnost prošlih događaja, naročito oni poput NATO agresije 1999. godine, je večna. Ne možemo i ne smemo zaboraviti eksplozije, rušenja, ubijanja i stradanja. Naša je dužnost i obaveza, zbog naraštaja koji dolaze, da teške trenutke NATO agresije sačuvamo od zaborava kroz 24. mart i očuvamo uspomene na one koji više nisu sa nama. Želji da se takvo vreme više nikad ne ponovi. Sad ćemo pristupiti u polaganju venaca. Napred. Sajtu. Možete pristupiti u polaganju venaca i ko želi da zapali se nešto. Snimi slobodno sve i slobodno komentar, ali tekst bez jedne greške. Snimimo to odavde sve šta to reći.